Ja sam govorio, sad jedan sam okolo gledao. Zekonja, Adam, Mostić, ZeĆo, Gabriel, Štrbac. ZeĆo! Hajde ZeĆo! Hajde ZeĆo! Ima veći od Rusova ZeĆo. Ima veći od Rusova ZeĆo. Ej, aj ga malo! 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 Ej, aj nije se naspalo. Zekonja, Adnan Mostić, ZeĆo, Gabriel, Štrbac, Park Arena. Sudijsku palicu je preuzeo Zoran Tanasi iz oka. Gabi, evo ga. ZeĆo. Pogao se zadnju dobro i... Ajde ZeĆo, bar malo. Izgleda veći ovaj nije. Adnane! Adnane! Hajde spojku u Goniga. Evo borbe. Jedilo je čekati, možemo aplauza za ovo sada što smo čekali i dočekali! Evo odmijeće, hajde. Pa vredio još jačega puzova borba publiko! Ovo četvrta borba četvrti par! Zekonja Adnana Mostića i ZeĆo Gabriela Gabija Štrbca! Vidi mešta što im se osvije, na licu ostao još od 27. od Busovačeg polja, jel tako Kasimi? Neka budu pripremni. Darije Marić Šamija za petu borbu sa svojim ZeĆom. Braća Andrić sa svojim Rogešom. Sve pohvale u ime Josipa Biletića, rekao mi je. Zahvali se i Danijelu Strukaru. Danijele, hvala na saradnji. Za ovu današnju koridu. Dosta je danas i krajišnika došao da podrži ovo i Rami Šadić i Armin Zahić. Danas su tu Edin Pračalić, Edine, Edine! Prvi četvrti se vidimo u Posušju. Armini. Zekonja, Adnan Mostić, ZeĆo, Gabriel, Štrbac, Park Arena. ZeĆo!
Zekonji, Adnena Mostića, pozdravimo to publiku!